Mesni odbor Srpske napredne stranke Glogonj je učestvovao u participativnom budžetiranju projekata koji finansira grad. Predloženo nekoliko stvari, ali nijedna nije prepoznata kao nešto što bi moglo da uđe u budžet grada. Kada je spomenik Stevanu Šupljikcu u pitanju, ovaj predlog je prihvaćen, dodala je Mirela Petrović. Smatramo da je to izuzetno bitna istorijska činjenica, te smo zbog toga uputili zahtev direktoru Zavoda za zaštitu spomenika da nam izađe u susret i naravno pošalje ekipu da se pogleda da li je moguće to realizovati. Najbolje je da spomenik bude ovde, s obzirom da je tu iz grada gde je vojvoda Stevan Šupljikac bio i službovao. Međutim, naravno u konsultaciji sa stručnim službama vidjet ćemo šta oni kažu, to apsolutno ne zavisi od nas. Pošto su novu ideju došli na jednom od prethodnih sastanaka mesnog odbora, to je izloženo mesnoj zajednici koja je uputila zahtev direktoru Zavoda za zaštitu spomenika, ističe Mirela Petrović. Ja sam odmah nakon toga stupila u kontakt sa njim. Gospodin je rekao da će poslati ekipu čim pre, s obzirom da to eventualno može da uđe i u budžet za narednu godinu, što bi nama kao meštanima Glogonja izuzetno značilo. Vojvoda Stevan Šupljikac, istaknuta istorijska ličnost, je za vreme oslobodilačkih ratova bio komandant čete u okviru Nemačko-Banatske regimente, čija je baza bila u zgradi gde se sada nalazi ambulanta.